Olujno nevrijeme poharalo je Evropu, a najmanje 13 osoba je izgubilo život. Najteža situacija je u Francuskoj, Austriji i Italiji, a udari vjetra iznosili su i do 200 km na sat. Nevrijeme je stiglo i do Slovenije, gdje je vjetar jačine 100 km na sat nosio krovove sa kuća, prilikom čega je nekoliko osoba lakše povrijeđeno. Olujno nevrijeme, prema prognozama, stiže i u Bosnu i Hercegovinu, na što je upozorio Federalni hidrometeorološki zavod. Pored požara koji su i dalje aktivni širom Evrope, došlo je do novih vremenskih neprilika koje su odnijele ljudske živote. Najmanje 13 osoba poginulo je u snažnim olujama. Jako olujno nevrijeme u Sloveniji nosilo je krovove i obaralo drveće. U Kranju su krovovi oštećeni na više od 70 objekata. U Ljubljani je vjetar srušio i dio građevinskih skela u centru grada, a komadi građevinskog materijala letjeli su zrakom. Udari vjetra srušili su dio skele na gradilištu. Snažne oluje pogodile su i Italiju, gdje su muškarac i žena stradali kada je na njih palo stablo. Nekoliko ljudi povrijeđeno je zbog vjetra brzine veće od 100 km na sat i zbog jake kiše. Na društvenim mrežama pojavile su se i fotografije automobila na koja su se srušila stabla. Oštećene su zgrade, a neka područja ostala su bez struje. Dvoje maloljetne djece poginulo je u Južnoj Austriji u padu stabala u blizini jezera, a povrijeđeno je 10 osoba. Također u Donjoj Austriji prilikom pada stabla poginulo je 3 ljudi. U Štajerskoj, Koruškoj i Istočnom Tirolu vozovi su morali stati zbog nestanka struje, a srušena stabla blokirala su i neke ceste. Snažne oluje zahvatile su i Francusku, a na Korzici je poginulo 6 ljudi. Francuski ministar unutrašnjih poslova izjavio je da je vjetar puhao brzinom do 200 km na sat. U oluji je povrijeđeno 12 osoba, jedna osoba zadobila je teške povrede. Zbog oluje bez struje je ostalo 45.000 kućanstava. Snažne oluje pogodile su i druge dijelove Francuske, a potopljene su i ulice nekih gradova. Sudeći prema podacima stručnjaka, nevrijeme neće zaobići ni Bosnu i Hercegovinu. U većem dijelu Bosne je moguće izraženije grmljavinsko nevrijeme, praćeno jakim udarima vjetra. Lokalno se očekuju i intenzivnije padavine, ponegdje praćene gradom. S tim u vezi iz kuće ne izlazite bez kišobrana.